bebê. Fazer um pote que é malão. Eu não quero achar no braço, não quero não ler nada. Deu um tibaré. Acho que tem um tibaré. Crenulismo. Crenulismo na div tibaré. Vidite. Prošli smo sad Beograd. Prošli smo Beograd. A sad putujemo sad juče bare. Znači, tu je kompilacija GoPro kamere i kompilacija kućita. To je moje. To je moja GoPro kamera, nije ničija. Samo nisam pokazivo, ima na kanalu Mateja Petronijević. Ne znam, nisam izbicio, samo sam govorio o klipovima da sam dobio. A toga, to ćemo snimimo. Pa se vidimo malo kasnije. Pozdrav!